إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. وقال جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، أما بعد. Neka neizmjerna hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka mu neizmjerna hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana i Kerima, koji je uputa bogobojaznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahu Đele wa ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumme amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, evo se nalazimo u prvoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana i evo smo dočekali prvu džumu u ovom Mubarek mjesecu. Današnja hutbanska poruka želim da bude u pravcu da imamo svijest o gospodaru nebesa i zemlje, da nam je jako blizu i da se odaziva svakom onom koji ga istinski zamoli. Jedne prilike poslaniku sallallahu alejhi ve selleme je došao beduin koji je upitao Allahov poslanika alejhi selam: Allahov poslanice, je li naš gospodar jako blizu pa da ga šapatom dozivam, šaptanjem? Ili je naš gospodar jako daleko pa da povišim svoj glas, da ga jako dozivam? Allahu poslanik alejhi salatu vesselam tada je šutio, a nakon toga gospodar nebesa i zemlje, kako stoji u predajama, je objavio sljedeći kuranski ajet kojeg želimo dobro da razumijemo i da sa njim živimo, a da ga iskoristimo u ovom mubarek mjesecu Ramazanu. Uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبَ. A kada te robovi moji, Muhammede, o meni upitaju, reci im, ja sam jako blizu. أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَان. Odazivam se molbi ili pozivu onoga koji me poziva. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Zato neka se oni mom pozivu odazovu kada ih ja pozovem i neka vjeruju u mene da bi bili na pravome putu. Vidimo kuranski ajet koji nam donosi ogromnu radost. Da Allah poručuje poslaniku alejselam da robovi gospodara nebesa i zemlje trebaju smatrati njihovog stvoritelja da je jako blizu, onako kako stoji u kuranskom ajetu. Da će se svakom onome koji se odazove pozivu gospodara nebesa i zemlje, znači to je uvjet, da svaki onaj koji se odazove gospodaru nebesa i zemlje na ono što ga gospodar nebesa i zemlje poziva, i ako istinski bude povjerovao u njega i poslanika alejhi salatu vesselam, Allah će se odazvati njegovoj molbi. Allah će se odazvati njegovoj dovi. I da je Allah jako blizu svojim robovima. Da je Allah jako blizu svojim robovima. A poslanik alejhi salam nam donosi radosne vijesti. Za svakog onog koji je postač, onaj koji provodi vrijeme, koji se odazvao gospodaru na post, jer ga je gospodar pozvao, pozvao je vjernike da se odazovu postu, pa su se oni odazvali postu,
Pa im je Allah pripremio ogromne i neizmjerne blagodati i nagrade, a jedna od tih potvrda gospodara nebesa i zemlje da je jako blizu, gdje kaže poslanik alejhi selam da zaista Allah ne odbija dove trojice, pravednog imama, postača dok se ne iftari i čovjeka kome je učinjen zulum i nepravda. Allah njima ne odbija dove. E, trebamo iskoristiti vrijeme posta. Svaki onaj koji je u postu, ako je poslanik i Allah obećan da se dove ne odbijaju, onda ne smijemo škrtariti u našim dovama. Moramo tražiti što više od gospodara nebesa i zemlje. Nemoj da nas brine nekada da mnogo tražimo od gospodara. Gospodar nas poziva, gospodar poziva njegove robove i želi nam predstaviti kolike su njegove neizmjerne riznice. Kako nam dolazi u vjerodostojnom hadisu da Allah tebareke ve taala kaže: o robovi moji, kada biste se okupili vi i oni prije vas i oni koji će doći poslije vas od ljudi i od džina, i kada biste se svi okupili na jednom mjestu da uputite molbu, uputite svoju želju i potražite od gospodara nebesa i zemlje, pa da vam Allah udovoli od prvog čovjeka do posljednjeg čovjeka, svim džinima od prvog do posljednjeg, pa da vam Allah udovoli, kaže gospodar nebesa i zemlje, on kada bi vam udovolio, toliko bi ostalo od onoga što vam on daje ili nudi, od onoga što vi tražite. Onaliko, i daje jedno poređenje, gdje kaže, isto kao kada biste iglu stavili u more, umočili je u more, a nakon toga je izvadili iz mora. E, toliko ostaje. Šta čovjek može izvadit jednim običnim ubodom igle u more i nakon toga, to su kapljice. Ono što gospodar daje, ono što gospodar daje svojim robovima, ma koliko da tražimo, iz njegovih riznica su obične kapljice. A ostaju more i more i okeani nepresušnih njegovih izvora. A kako da ne tražimo od onoga koji je stvorio nebese i zemlje? Kako da se stidimo i da ne tražimo od gospodara nebesa i zemlje? Nekada je poslanik alejhi salatu vesselam dugo ostajao na sećdi. Dugo tražio od gospodara nebesa i zemlje. Ashabi su provodili sahate i sahate tražeći od gospodara nebesa i zemlje. Nekada se naše dove svedu na jednu minutu, pola minute i završavamo. Često puta su odletele misli, ne znamo šta tražimo. A ono što je uvjet prilikom traženja jeste da čovjek bude ubijeđen da će ga gospodar opskrbiti onim što traži od njega uzvišenog Allaha, Allaha tebareke ve taala. Zato tražimo od gospodara jer on je jako blizu. On čuje dove onoga koji moli i koji traži od njega. I njegove su riznice nepresušne. Kako stoji u predanju kojeg nam bilježi imam Ahmed, a dolazi od Ebu Musa el-Ešarija, radijallahu ta'ala an, gdje govori također o bliskosti i blizini gospodara nebesa i zemlje, kako je to poslanik alejhi salatu vesselam podučio. Kaže, vraćali smo se iz jednog pohoda, pa nije ostalo brda uz kojeg smo se popeli i doline prema kojoj smo se spustali, a da nismo jako i glasno govorili tekbire. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam prišao i rekao, da se suzdržimo, jer zaista onoga koga zovemo, on nije gluh i nije odsutan. Već kaže poslanik alejhi salatu vesselam, on jako dobro čuje i jako dobro vidi. Bliži je vama, kaže poslanik alejhi salam, obraćajući se tim ashabima koji su bili na svojim jahalicama i vraćali se iz pohoda prema svojim kućama, kaže, Allah je vama bliži nego što su vratovi vaših jahalica vama. Mi znamo onaj koji se nalazi na svojoj jahalici, koliko je vrat njegove jahalice, bilo to kamile, magarce ili konja, koliko je blizu njemu.
E vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da čak Allah te bareke ve taala je mnogo bliži čovjeku. Mnogo bliži nego tog dana što su bili vratovi bliži ashabima ridvanullahi ta'ala alehim ejma'in od njihovih jahlica. Pa zato, draga braćo moja, neka nam ova prva poruka bude da nam je gospodar jako blizu, da trebamo iskoristiti i vrijeme posta i vrijeme iftara kako bi Allah tebareke ve taala prihvatio naše dove, jer su to momenti koji se ne odbijaju. Ne odbijaju se dove u njima. Jer kako kaže i prenosi se od Abdullah ibn Amra radijallahu ta'ala an, u iftarskom vaktu, kaže, pozvao bi svoju porodicu prije iftara i kažu, zajedno bi upućivali Allahu tebareke ve taala dovu. Pa su ga ljudi upitali zbog čega to čini. Pa je on odgovorio, kaže, zaista je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam rekao da Allah ne odbija dovu postača, niti odbija dovu postaču prilikom iftara. Znači, imamo dva jako bitna momenta, dok je čovjek u postu i prilikom iftara. Znači, to su momenti koje trebamo iskoristiti, blizinu gospodara nebesa i zemlje i zatražiti od gospodara ono što nam je potrebno. I drugu poruku koju želim u ovoj hutbi uputiti jeste jedan jako zanimljiv događaj iz vremena Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, jednog starca, gdje nas također i ovaj primjer i mnogi kuranski ajeti pozivaju i mnogobrojni hadise Rasulullaha alejhi salatu vesselam da se u ovom mjesecu pokajemo i vratimo Allahu, učinimo mu teubu i pokajanje za svaku vrstu grijeha koju smo počinili, bez obzira koliko bio veliki grijeh kojeg smo počinili. Nemojmo se plašiti ukoliko smo se istinski Allahu vratili, istinski se pokajali, dobra djela činili, da Allah tebareke ve taala neće prihvatiti naše pokajanje i teubu od nas. Jedne prilike je došao čovjek, kako se navodi u predanju, starac Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, gdje je bio oslonjen na svom štapu. Jako star. Gdje su dužina njegovih obrva padala preko njegovih očiju. I upitao je poslanika alejhi salatu vesselam, šta misliš o čovjeku koji nije propustio ni jednog jedinog grijeha na zemlji, a da ga nije počinio? Bilo velikog ili malog grijeha. Toliko je grijeha činio da kada biste te grijehe razdijelili na stanovnike zemlje, ti bi ih grijesi u potpunosti ubili. Šta misliš, Allahov poslaniče? Da li takav čovjek ima pravo na pokajanje, na teubu? A poslanik alejhi salatu vesselam je razumio čovjeka da govori o samom sebi. A da je došao moment i starosti kada osjeća grižu, savjest za grijehe koje je počinio. I poslanik alejhi salatu vesselam ga upita, jesi li prihvatio Allahovu vjeru? Znači, ono što je osnov i uvjet da čovjek bude u Allahovoj tebareke ve taala vjeri, da bi se njegova teuba prihvatila. A on kaže, svjedočim da nema drugog božanstva osim Allaha i svjedočim da si ti u istinu Allahov poslanik. Gdje je potvrdio njegov islam, njegovu pripadnost islamu. Kaže mu poslanik alejhi salatu vesselam, čini dobra djela i kloni se ružni. I kloni se ružni, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah će prihvatiti tvoju teubu i pokajanje i sva tvoja ružna i loša djela pretvorit će u dobra. Jer Allah te bareke ve taala u suri Furqan kaže, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Pa će Allah njihova loša djela nakon njihove istinske teube i pokajanja pretvoriti u dobra. A on njega upita poslanika alejhi salatu vesselam, čak i prevaru i razvrat kojeg sam činio, Allahov poslaniče, kaže Allahov poslanik alejhi salam, pa i tvoju razvrat i prevaru koju si počinio, Allah te bareke ve taala će ti oprostiti. A čovjek, onako ushićen, sav radostan, kaže, govorio je riječi Allahu akbar, Allahu akbar, Allah je najveći, Allah je najveći.
Kažu ashabi, i tako je otišao od Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, izgovarajući ove riječi sve dotle dok ga nismo izgubili iz vida i dok smo izgubili onaj, odnosno dok više nismo bili u mogućnosti slušati dok izgovara riječi onaj veličanja Allaha tebareke ve taala. Zato iskoristimo ovo vrijeme da uputimo dovu gospodaru nebesa i zemlje, da iskoristimo vrijeme zbog njegove blizine prema njegovim stvorenjima, odnosno njegovim postačima, da se pokajemo za sve naše grijehe koje smo počinili, da se ne vraćamo na grijehe koje smo radili nakon Ramazana, već da stavimo tačku na svaki grijeh kojeg smo činili i da mrzimo povratak na te grijehe kao što bi mrzili da nas neko baci u vatru. I moleći Allaha da sva ružna djela i ružne postupke koje smo činili, da nam pretvori u dobra djela kako on to obećava u suri El Furkan. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima. Budi nam uvijek blizu i uvijek se odazovi na naše molbe i želje koje upućujemo tebi. Allahume amin. Gospodaru naš, prihvati naš post, naše ibadete, poboljšaj naše stanje i učini nas od onih koji će biti istinski i pravi vjernici koji su na sunnetu tvoga Rasulullaha sallallahu alaihi ve sellem. Allahume amin. Gospodaru naš, onima koji su u poteškoćama i koji se nalaze u bolesti, oni koji su u zatvorima, oni koji su dužni i onima koji imaju bilo kakvu vrstu muke ili nedaće, gospodaru naš, olakšaj im i dadi im ono što je njima potrebno. Allahume amin. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima za lijep život na ovom i na budućem svijetu. Gospodaru, učini da sa ovog dunjaluka preselimo nikako drugačije osim kao šehidi. Gospodaru naš, učini da budemo oživljeni u društvu tvojeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u društvu šehida, dobrih i odabranih tvojih robova. I naša posljednja dova jeste: neka je hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.